Neposredno po završetku Prvog svjetskog rata, osnivanjem posebnog državnog organa Ministarstva narodnog zdravlja 1919. godine i njegovog stručnog savjetodavnog organa Stalne epidemijske komisije kojem je predsjedavao dr. Milan Jovanović Batut, započinju pripreme za formiranje prvih preventivnih ustanova. Od presudnog značaja za razvoj celokupne preventivne delatnosti u tadašnjoj državi bilo je formiranje Centralnog higijenskog zavoda u Beogradu. Predlog za osnivanje Velikog bakteriološko-higijenskog zavoda u Beogradu dao je predstavnik Ministarstva vojske u Stalnoj epidemijskoj komisiji, sanitetski pukovnik dr. Lazar Genčić. O osnivanju ovakve ustanove veoma aktivno je raspravljalo i higijensko odjeljenje Ministarstva narodnog zdravlja, čiji je načelnik bio dr. Andrija Štampar. Na osnovu Zakona o ustrojstvu Ministarstva narodnog zdravlja i Zakona o osnivanju posebnih sanitetskih ustanova za ispitivanje i suzbijanje zaraznih bolesti od 25. novembra 1921. godine donesen je pravilnik o osnivanju i organizaciji Centralnog higijenskog zavoda 15. oktobra 1924. godine. U pravilniku se kaže: Zavod je središte celokupne higijenske službe u državi. Sve higijenske ustanove u državi podređene su njemu. Stupio je na snagu 25. oktobra 1924. godine obnarodovanjem u službenim novinama. To je prvi formalno utvrđeni zakonski akt o Centralnom higijenskom zavodu. Od osnivanja do 1937. godine Centralnim higijenskim zavodom rukovodio je prvo izabrani upravnik dr. Stevan Ivanić, nekadašnji šef Stalne bakteriološke stanice. Zgrada Centralnog higijenskog zavoda sazidana je u bolničkom krugu, po uzoru na slične ustanove u Evropi. Najveći deo sredstava, 9 miliona dinara, obezbeđen je iz budžeta. Rockefellerova fondacija iz Amerike, koja je pomagala podizanje i opremanje sličnih brojnih preventivnih ustanova u svetu, obezbeđivala je sredstva za specijalizaciju stručnjaka u oblasti preventivne medicine, kao i razne humanitarne akcije za vreme Prvog svjetskog rata. Ova fondacija poklonila je sredstva Centralnom higijenskom zavodu za opremanje laboratorija. Po ugledu na ovakve ustanove u svetu, već 1926. godine nastao je prvi knjižni fond buduće uzorne biblioteke, i to spajanjem već stvorenih priručnih biblioteka bakteriološke laboratorije, laboratorije za tropske bolesti i Instituta za socijalnu medicinu. U čast obeležavanja formiranja Stalne epidemijske komisije 1919. godine i 50 godina organizovane preventivne službe 1969. godine otkrivena je bista doktora Milana Jovanovića Batuta u holu ustanove. Nekadašnji Centralni higijenski zavod za 90 godina od osnivanja doživeo je više transformacija menjajući naziv. Od 1979. godine na predlog posebne komisije istaknutih lekara sa ponosom nosi ime doktora Milana Jovanovića Batuta. Poznato je da nije bilo značajnijeg posla u državi vezanog za zdravlje naroda, a da u njemu dr. Milan Jovanović Batut nije učestvovao. Godina 2014. je značajna. 90. godišnjica od osnivanja nekadašnjeg Centralnog higijenskog zavoda, a današnjeg Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, nacionalne ustanove u oblasti preventivne medicine. Od osnivanja Centralnog higijenskog zavoda, evo već 90 godina, ova ustanova, ali i njene preteče,
Stalne bakteriološke i epidemiološke stanice, karantini i Pasterov zavod u Nišu, osnovan 1900. godine, u okviru svoje nadležnosti vodi bitku i sa svetom mikroba, koja i dalje traje. Teško je sve zaraze i nabrojati. Od ratnih pomenimo pegavac i špansku groznicu. Posle Prvog svjetskog rata veliki problem bila je malarija. Slede pegavac, tuberkuloza, velike boginje, antraks, besnilo, od veneričnih naročito sifilis, difterija, veliki kašalj, streptokokne infekcije i dalje redom. Bakteriologija, serološko odjeljenje, najposvećenije problemu sifilisa, parazitologija malariji, mikologija koja je ovdje osnovana, imunološko odjeljenje koje se odmah prihvatilo izrade vakcina, biološki odsek sa medicinskom, entomologijom i fitopatologijom radili su ubrzanim tempom. Uvedeni su poslovi dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije, proizvodnja bakterioloških hranjivih podloga, prve bakteriološke norme za životne namirnice, a kasnije i odsek za transfuziju krvi i kontrolu davalaca. Kadar je najpre školovan na strani, a kasnije praktično u celini u ovoj ustanovi. Ovdje je bila referentna laboratorija za malariju i tipizaciju salmonela. Danas su ovdje referentne laboratorije. Radi se klinička mikrobiologija i bori protiv rezistencije, naročito u vanrednim situacijama. Imunizacija stanovništva kod nas ima dugu tradiciju. Proizvodnja vakcina započela je u Pasterovom zavodu u Nišu, a spravljane su i u ratu. U imunološkom odjeljenju Centralnog higijenskog zavoda otpočela je proizvodnja BCG vakcine, zatim protiv trbušnog tifusa, paratifusa, kolere, difterije i zajedno sa virusološkim odjeljenjem preteča su instituta na Torlaku. Pasterov zavod u Novom Sadu bavio se besnilom. Dijagnostika, lečenje, prevencija, suzbijanje i eradikacija zaraznih bolesti bili su zadaci generacija stručnjaka. Podrazumevao se terenski rad i korišćenje pokretnih laboratorija. U vrijeme nemačke okupacije pegavac se ponovo javlja, naročito među izbjeglicama iz Bosne, kada je Centralni higijenski zavod bio prihvatni centar. Radi se na iskorenjavanju endemskog sifilisa, trahoma, difterije, tetanusa novorođenčadi, dečije paralize i suzbijanju brojnih zaraznih bolesti. Uspostavljen je sistem prijavljivanja zaraznih bolesti i bolničkih infekcija, vakcinacija po kalendaru i putnika u međunarodnom saobraćaju i preduzimaju karantinske mere. Godine 1972. bila je epidemija variole u Europi. Javlja se HIV infekcija, SARS, Ebola, groznica zapadnog Nila. Epidemiološka služba posljednjih decenija prati masovne nezarazne bolesti, formiranjem registra za rak, šećernu bolest i koronarne bolesti. U vrijeme osnivanja Centralnog higijenskog zavoda ispituju se životne namirnice i voda. Između dva rata radi se na temeljnoj higijenizaciji sela, izgradnji higijenskih bunara, javnih česmi, zdravih higijenskih kuća. Sanacionih radova bilo je na hiljade. Godine 1933. organizovana je zemaljska higijenska izložba koja je obišla mnoge gradove u Jugoslaviji. Bavi se komunalnom i školskom higijenom, higijenom ishrane, sanitarnom hemijom, biohemijom i ekotoksikologijom. Istražuje se zagađenje vazduha, sprovodi sanitarni nadzor nad izgradnjom objekata, osniva higijena rada, radi medicina u saobraćaju, ispituje buka, bavi se zdravstvenom arhitekturom, projekti zgrada zavoda u Požarevcu, Zaječaru, Kruševcu, Nišu i Leskovcu. Izgrađeni su projekti za 665 vodovoda. Rešavaju problemi u vezi sa pelagrom, endemskom nefropatijom i gušavosti, jod profilaksom i zubnim karijesom. Bavi se ishranom zdravih i bolesnih. Ispituju se vode, životne namirnice i predmeti opšte upotrebe. Uvodi se najpre gasna hromatografija i atomska apsorpciona spektrofotometrija, a danas je ustanova opremljena brojnim savremenim aparatima.
godine 1929. doneseni su zakoni Ministarstva socijalne politike i narodnog zdravlja Kraljevine Jugoslavije, koji su uredili poslove iz nadležnosti higijenskih ustanova. Ministarstvu su bili podređeni Centralni higijenski zavod u Beogradu, Škola narodnog zdravlja u Zagrebu i sve javne bolnice na području uprave grada Beograda. Pre Drugog svetskog rata u zemlji je bilo ukupno 10 higijenskih zavoda i 47 domova narodnog zdravlja. Socijalno-medicinsko odeljenje obavljalo je zdravstveno proučavanje i poučavanje naroda. Imalo izveštajnu službu, bavilo se biometrijom, generativnom higijenom, zdravstvenom statistikom i socijalno-medicinskim radom. Dodajmo ovde da je jedan od donatora za izgradnju Centralnog higijenskog zavoda bio kralj Aleksandar I. Karađorđević. Radila je štamparija i knjigoveznica, izdavan glasnik, socijalno-medicinski pregled, monografija, biblioteka Centralnog higijenskog zavoda, časopis Zdravlje i knjižice Zdrav dom. Godišnjak o narodnom zdravlju štampan je od 1936. godine, a godinu dana kasnije osnovan je prvi istorijski muzej zdravstvene kulture. Danas je formirana mreža 23 instituta i zavoda, a centar se bavi planiranjem i organizacijom zdravstvene zaštite, analizira odabrane pokazatelje zdravstvenog stanja, bavi se zdravstvenim tehnologijama, zdravstvenom ekonomikom i unapređenjem rada zdravstvene službe. Nekadašnja izveštajna služba i zdravstvena statistika prerasla je danas u informatiku i biostatistiku. Radi se nacionalni zdravstveni račun, razvijaju softveri, prikupljaju, analiziraju i obrađuju podaci o broju umrlih, rađanju, prekidima trudnoće, povredama, licima na bolničkom lečenju, organizacija i rad zdravstvene službe, troškovi i finansiranje zdravstvenog sistema. Vodi brigu o osnovnim resursima sistema zdravstvene zaštite, organizaciona struktura ustanova, kadar, oprema, prostor. Obezbeđuju se podaci iz referentnih istraživanja, podaci za populaciona istraživanja, pruža stručna pomoć mreže instituta i zavoda, dostavljaju podaci Svetskoj zdravstvenoj organizaciji i drugim institucijama kao deo međunarodne obaveze Republike Srbije. Izdaje zdravstveno-statistički godišnjak Republike Srbije. Između dva rata zavod je imao obimnu aktivnost zdravstvenog prosvećivanja. Razgovori, predavanja, kojih je polovinom 30-ih održano najmanje 10.000, pokretne izložbe, pozorišne predstave, radio predavanja, filmovi. Posebno mesto zauzimale su takozvane škole za seoske domaćice i mladiće. Posle Drugog svetskog rata, jedno vreme služba je radila kao poseban institut. Bila veoma prisutna na terenu, a prioritet joj je bio stručno-metodološka pomoć. Integrisan je ponovo 1981. godine. Danas je ova oblast drugačije organizovana. Aktivnosti su medijski propraćene, a rad je multidisciplinaran. Osobitost u radu je briga o zdravlju, grupa sa posebnim potrebama i nadgledanje i prevencija zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. Svi dani iz kalendara zdravlja Svetske zdravstvene organizacije prate se i obeležavaju i u našoj zemlji. Nastavna delatnost bila je jedna od važnih aktivnosti od samog formiranja Centralnog higijenskog zavoda. Njegovi stručnjaci učestvovali su u naučnim projektima. U njima su radili akademici i brojni profesori sa međunarodnim ugledom. Naši lekari bili su stipendisti Svetske zdravstvene organizacije. Bogata biblioteka ustanove održala se i radi i danas. Nekadašnji Centralni higijenski zavod, iako se više puta transformisao, menjajući naziv, i danas, posle 90 godina, zadržao je svoju osnovnu, najvažniju ulogu, a to je briga o zdravlju naroda.